Na farmi porodice Latinović u Nakovu odnedavno je izmuzište staro 15 godina zamenio savremeni robot. Iako je ljudski faktor i dalje prisutan, radna snaga postala je rasterećena, a automatizacija posla doprinosi i boljoj kontroli proizvedenog. Imamo veći broj grla, oni su predvideli neki 50 do 55 grla na muži. Mi u ovom momentu mislim 76 da muzemo na robota i to je maksimalno iskorišćenost, znači on bukvalno 24 sata muze. Krave imaju ogrlice i čitače, a ukoliko neko grlo ima veću litražu, može da se muze od 3 do 4 puta na dan. Vrednost investicije je 150.000 evra, za koje je 60% sredstava dala država, dok je gazdinstvo ostatak novca obezbedio kroz kreditnu podršku Imleka, a tu je i podrška lokalne samouprave. Gazdinstvo Latinović je jedno od najsavremenijih gazdinstava na teritoriji grada Kikinde koje se bavi stočarstvom i ono jeste i apliciralo po više osnova iz sredstava grada Kikinde. I svako gazdinstvo može da posluži kao primjer dobre prakse za sva ona gazdinstva koja žele da se bave stočarstvom na profesionalan način. U farmi Latinović za sada su zadovoljni trenutnim stanjem. Dugoročne planove ne prave. Imamo oko 220, 30 do 40 grla, sad više ne znamo, tu se teli, nešto se proda. Ne mislimo da povećamo broj muznih grla, mislim da je to za sada plafon koji možemo da ispoštujemo i sa zemljištem i sa obradom i sa hranjenjem. Proizvodnja mleka, uprkos praćenju najsavremenijih tokova u poljoprivredi, i dalje predstavlja nesigurnu oblast za veća planiranja. U narednih 5 godina gazdinstvo Latinović biće opterećeno otplatom kredita za pomenutog robota, a dalje ulaganja zavisiće od brojnih faktora.